Najveći problemi sa kojima se sreću predstavnici starije populacije u Srbiji je nedostupnost informacija o pravima koje imaju, kao i siromaštvo sa kojim su suočeni, zbog čega je pre dve godine pokrenut projekat Unapređenje pristupa pravima starijih osoba Srbije, koji su zajednički realizovani Crveni krst Srbije i organizacija HelpAge International. U realizaciju projekta uključen je bio i civilni sektor, u Kragujevcu konkretno nevladina organizacija Viktorija. Ideja projekta je formiranje grupa samopomoći među starijim sugrađanima koje za zadatak imaju samostalno rešavanje problema sa kojima se suočavaju. Tokom dve godine projekta oni su uspeli da reše zdravstvene probleme, da reše neko pravo na zdravlje za 997 starih osoba u Srbiji. Bilo da asistiraju da starije osobe koje nemaju zdravstvenu knjižicu dobiju zdravstvenu knjižicu, bilo da overe knjižice, bilo neka asistencija oko lekova, oko zakazivanja kod lekara. Uspeli su da urade asistenciju za 221 socijalnu uslugu i što se tiče penzionog i invalidskog osiguranja, uspeli su da pomognu 87 starih osoba kada je pravo na penziono i invalidsko osiguranje u pitanju. Organizacija HelpAge International, najveća organizacija tog tipa i bavi se poboljšanjem položaja starijih lica širom sveta. Njihovi koordinatori rade na poboljšanju penzionog sistema kako bi na taj način stvorili sigurnost starijim licima, kao i na poboljšanju zdravlja kroz preventivne preglede. Mi nismo organizacija koja može pružiti zdravstvene usluge, mi radimo zdravstvenu prevenciju, znači radimo sa hroničnim nezaraznim bolestima, merimo šećer, pritisak i onda upućujemo starije na zdravstvene institucije u zemlji. Tokom trajanja projekta edukovane su 54 grupe samopomoći u 25 opština u Srbiji, a obuku je prošlo preko 600 starijih lica. U Kragujevcu su nosioci projekta bili Crveni krst i nevladina organizacija Viktorija, koji su edukovali po 4 grupe samopomoći. Ceo projekat je finansiran od strane delegacije Evropske unije u Srbiji.